Uvažene ekscelencije, dragi domaćini, predstavnici vlada i poslovnih zajednica, naši uvaženi privrednici, dragi prijatelji. Velika mi je čast da otvorim ovogodišnju konferenciju o ekonomiji koju Privredna komora uspješno organizuje već 13. put za redom. Ove godine u saradnji sa Istočnim odborom Njemačke privrede u namjeri da otvori vrlo važna i usudit ću se da kažem možda i najvažnija pitanja koja se tiču ekonomske perspektive našeg zajedničkog regiona. Predstavlja mi veliko zadovoljstvo što sa ovog mjesta i baš u ovom momentu, deceniju od pokretanja berlinskog procesa i uz opipljiv zamah politike proširenja, možemo da pošaljemo nikad snažniju poruku posvećenosti regionalnog saradnje kao preduslova evropskih integracija, slaveći sve one rezultate i konkretne benefite ove vrlo važne regionalne platforme. Prije svega, želim da iskažem zahvalnost Njemačkoj kao velikom zagovorniku crnogorske i generalno evropske perspektive čitavog regiona, a čija je uloga nemjerljiva u procesu ubrzavanja integracija Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Novi akcioni plan za zajedničko regionalno tržište, daleko ambiciozniji od prethodnog i sada kao ključni stup plana rasta, uz apsolutno pridržavanje EU pravila i najboljih praksi, nesumljivo će stvoriti prilike za koordinisani regionalni pristup i odlučne zajedničke akcije u napretku regionalne ekonomske integracije, praćene digitalnom transformacijom i uspješnim zaključenjem zelene tranzicije. Zajedničko regionalno tržište će tako ostvariti svoju misiju i adekvatno nas pripremiti za integraciju jedinstveno tržište, poboljšavajući značajno kvalitet života naših građana i otvarajući nova vrata za ulaganje stranih investitora, stvarajući pretpostavke da naše kompanije budu konkurentnije u širom evropskom kontekstu, naši studenti mobilniji, a naš ljudski kapital razvijeniji. Vlada Crne Gore apsolutno je posvećena stvaranju preduslova za jačanje konkurentnosti crnogorske privrede, kroz smanjenje barijera biznisa i unapređenje poslovnog ambijenta, kako bi naša privreda bila spremna da iskoristi sve benefite kako regionalnog, tako i jedinstvenog tržišta Evropske unije. Zato su ekonomske reforme koje sprovodimo usmjerene na stvaranje predvidive, transparentne i podsticajne poreske politike koja neće biti prepreka, već podrška privredi za razvoj, investiranje i podsticanje zaposlenosti. Vladavina prava, ispunjavanje zahtjeva iz evropske agende i razvoj infrastrukture oblasti su koje zahtijevaju poseban napredak kako bi Crna Gora u narednim godinama iskoristila svoj ekonomski potencijal i kako bi Crna Gora bila privlačno mjesto za bavljenje biznisom i za ulaganje stranih investitora. Ekonomski osnažena, Crna Gora će biti zemlja u koju se dolazi, a ne iz koje se odlazi. Zato činimo sve da ubrzano unapređujemo standard naših građana, vodeći pri tom računa da sve reforme daju zamajac ekonomskom rastu, budu podsticajne za privredu i održive kada su u pitanju javne financije. Dobijanje IBAR-a, očekivano zatvaranje 4 poglavlja do kraja godine, smanjenje poreskog opterećenja na zarade, transformacija IRF-a u razvojnu banku i očekivano pristupanje Crne Gore jedinstvenom području plaćanju eurima, takozvana SEPA, u stabilne javne financije i makroekonomski ambijent koji karakteriše dinamična stopa ekonomskog rasta, opadajući trend inflacije i najniža stopa nezaposlenosti u istoriji, konkretni su rezultati kojima možemo biti zadovoljni kada je u pitanju prva godina rada ove vlade. Pred nama je još ambicioznija agenda u narednim godinama, koja zahtijeva ključni napredak u oblastima koje su za privredu posebno važne, kao što je digitalizacija i razvoj inovacija, dostupnost kvalifikovane radne snage, unapređenje saobraćajne i energetske infrastrukture i smanjenje sive ekonomije. Saradnja vlade i privrede uz izuzetno blisku saradnju sa svim zemljama regiona i podršku EU daće poseban i potreban podsticaj za
predstojeću u slučaju Crne Gore završnu fazu pristupanja Evropskoj uniji. I na kraju, želim da kažem da će berlinski proces biti uspješan onda kada narativ o budućnosti berlinskog procesa bude zamijenjen narativom o našem djelovanju unutar Evropske unije. Drugim riječima, kada mi svi ovdje okupljeni, preduzetnici i privrednici, budemo govorili o izazovima i trendovima unutar jedinstvenog tržišta, čije ćemo međuvremenu postati punopravni dio. U nadi da je današnja konferencija korak bliže tom zacrtanom cilju, zahvaljujem na pažnju. Prijatno.